na još jednu promociju u Općoj biblioteci u Zenici. Prvo predstavljanje knjige u 2016. godini. Imali smo u istinu na desetine lijepih sadržajnih programa. Evo tako počinjemo i ovoj godini. Predstavljamo knjigu magistra Sefudina Tokića pod nazivom Nova bošnjačka politika, bitno je biti Bošnjak. O ovoj knjizi večeras će govoriti profesor dr. Zemir Sinanović i autor knjige Sefudin Tokić. Ja vam svima želim dobrodošlicu i da u uvodu kažem nekoliko osnovnih naznaka. Kada je riječ o ovom naslovu, o ovoj knjizi, izdavači knjige su izdavačko preduzeće Planeks iz Tešnja i Bošnjački pokret za ravnopravnost naroda u Sarajevu. Tehničko rješenje je uradio Hadis Bajrić, a urednik izdanja je gospođa Jasmina Tokić. Da ste ime Sefudina Tokića, vjerojatno ste vi, većina vas, odavno čuli iz političkog života, još iz vremena prije rata. Sefudin Tokić je i tada govorio ono što misli. Evo, danas su drugačija vremena i gospodin Tokić je u posljednjih dvije godine, otprilike, jedan od glavnih propagatora ideje bošnjaštva, pogotovo u vrijeme prije posljednjeg popisa, kada je trebalo bošnjački narod uputiti i reći kako se izjasniti na popisu koji je uslijedio. Ja ću ispričati jednu anegdotu. Gospodin Tokić sada živi prijavljen u Banjoj Luci i jednu anegdotu u vezi sa jednim našim sugrađanom koji je inače iz Banja Luke, prezivao se Čevan. 81. godine je bio popis i ja sam pomagao prijateljima u jednom bosanskoj kafani kao gimnazijalac, svršeni gimnazijalac. I u to vrijeme se dakle govorilo o popisu i uglavnom su, pošto riječ o bosanskoj kafani, gosti bili stariji ljudi i sad pitali su kako se, kaže, ti izjasnio. Kaže ovaj jedan, uglavnom su bili muslimani, pronacionalnosti, kaže, sam se izjasnio kao musliman. Tada muslimani su dobili prvi put, 81. godine, pravo da su izjasnili kao muslimani nacionalno, prije su bili neopredijeljeni, i da su mogli izjasniti kao Srbi, Hrvati ili ostali. Kaže ovaj Čevan iz Banja Luke, kaže, zar može, kaže, biti musliman? Kaže, može. Kaže, ja se izjasnio kao Srbin. Ali kaže, kad sam se izjašnjavao, sin mi spavao i zovem, ja pitaju ko još ima u kući, kaže, ima sin, jer punoljetan jeste, pa kako, šta je on, kaže, pa i on je Srbin, kaže, pa zovem ga da on kaže, pa ne mogu čovjek spavati, kaže, probudi ga. Kaže, pitaju sina, šta si ti, kaže, musliman? Pitao ponovno Čevan, te kaže, jer može biti musliman, kaže, može. E, tako je, dakle, bilo 81. godine, nažalost, ni 2014. godine, kada je bio popis, kada je u pitanju nacionalno biće Bošnjaka, odnosno muslimana, prije toga, i njihovo izjašnjavanje, nije bilo definisano jer nije bilo onoga što bi se moglo nazvati prava bošnjačka politika. Zato i ova knjiga u nadnaslovu ima odrednicu Nova bošnjačka politika, bitno je biti Bošnjak. Da ja ne bih govorio o knjizi, a u knjizi će govoriti gospodin profesor dr. Zemir Sinanović, a da kažem, još zaboravio sam reći u uvodnim naznakama, da su recenzenti ove knjige bili akademik Muhamed Filipović, akademik Smail Čekić, profesor dr. Stenadin Lavić, predsjednik preporoda i naš večerašnji promotor, profesor dr. Zemir Sinanović. Profesore, izvolite. Čast mi je zadovoljstvo da poselam im cijenjeni skup i pozdravim. Uistinu mi je drago da sam u gradu Zenici sa našim Sefudinom Tokićem, sa našim uvaženim direktorom Midhatom Kasapom i vama cijenjenim gostima. Naslov knjige, kada pročitamo na prvu ruku, bitno je biti Bošnjak, puno ne znači. Međutim, kad se malo vratim u jednu sociološku analizu, a imao sam nekako i životno opredjeljenje da se nekako uvijek u ulozi oni koji pručam one koji rade društvenu destrukciju i drugo, biti Bošnjak je danas veoma značajna odrednica. Ona ima svoje nacionalno određenje, regionalno, evropsko, pa čak i globalno. Odakle ideja o ovoj aktivnosti
veoma je poznato kroz historiju Bosne i Hercegovine da u situacijama kada Bosna i Hercegovina dolazila u teška stanja vezana za održanje svoga državnog kontinuiteta i subjektiviteta, nikada institucionalno snage Bosne i Hercegovine nisu odgovarale na tu destrukciju. Uvijek su se rađali pojedinci, obični Sejfudini, obične Mehe, Mehmedi i drugi, koji su dizali svoj glas, pokretali svoje ideje i oni su ponekad i bili ključna brana u pokušaju dalje destrukcije Bosne i Hercegovine kao države. Ja sam imao priliku i naučno se baviti ovim dijelom proteklim koji se ticao popisa. Naime, popis stanovništva je bio historijski događaj u Bosni i Hercegovini koji je u značajnoj mjeri određivao po meni dalju poziciju Bošnjaka na ovim prostorima. Zašto? 91. godina je većina i nama svima poznata i u velikodržavnim planovima tada je na bazi vojnih parametara izračunato i jučer sam s nekim prijateljima gledao faksimil tog dokumenta jedne zapadne vlade gdje agresija na Bosnu i Hercegovini u stvari ne bi trebala dugo trajati, odnosno po njihovim procenama je to bilo 30 dana. Znači, u odnosu na snage koje su vršile agresiju i snage odbrane, svi obavještajni i drugi podaci su govorili da je lom Bosne i Hercegovine, odnosno nestanak Bosne i nestanak Bošnjaka s ovih prostora trebao biti završen za 30 dana. Otpor Bosne, nećemo praviti detaljnu analizu, poznato je šta je se dešavalo, ali to je u historiji čovečanstva rat je poznat kao mala bitka. I pokazalo se u protekloj agresiji da su Bošnjaci spremni bili odgovoriti na malu bitku rat. Došao je mir. Mir se s pravom u historiji naziva velika bitka. Nažalost, mir je uistinu postao velika bitka za Bošnjake. Kada pratite našu krivulju u smislu pozicije Bošnjaka od 96. do danas, društvenu i državnu, mi ćemo napraviti, ja ću napraviti jedan rezime, da ta skala vrijednosti Bošnjaka ima trend opadanja. Ne ulazeći u uzroke šta je to, stiče se utisak da Bošnjaci kao najbrojni narod u Bosni i Hercegovini, koji smo i u kvantitativnom i kvalitativnom smislu najviše branili državu Bosnu i Hercegovinu i posleratnom periodu ulagali najviše truda i napora u njenom oporavku, lagano ulazimo u trend gdje gubimo svojstvo faktora. Ja sam neki dan o tome naglašavao na jednoj tribini da su životi Bošnjaka bili u protekloj agresiji najjeftiniji i da je danas u miru sloboda Bošnjaka najjeftinija. Kako? Kada uzmemo parametre, mi smo to na Institutu za istraživanje ratnih zločina u Sarajevu radili i kada uzmete indeks lica u Bosni i Hercegovini, autor tu destrukciju naglašava u svojoj knjizi, kada rangirate po obimu i jačini destrukciju u Bosni i Hercegovini, zločine, silovanja, progone, rušenja i tako dalje, vidjet ćete jednu disproporciju u brojnosti u odnosu na tri naroda u Bosni i Hercegovini, Srbi, Bošnjaci i Hrvati. Desio se i najteži ratni zločin, zločin genocida i po svim naučnim teorijama nosioci tog čina, oni nikako ne bi trebali biti na slobodi. Ukoliko bi eventualno i bili na slobodi, oni bi trebali biti društveno marginalizovani na način da im se ne daje društvena i državna šansa za izgradnju države. Nažalost, u Bosni i Hercegovini se stvorio ambijent, ja sam se igrao brojki ovih 25.083 u Srebrenici, koje je vlada Republike Srpske verifikovala kao učesnike genocida, gdje su oni? Pogledao sam, nisu u zatvoru, gdje bi? Na slobodi. Kada sam malo tragao gdje se nalaze, pronašao sam i od državnih institucija do lokalnog nivoa. To je sudbina ratnih zločinaca u Bosni i Hercegovini i na drugoj strani, kada pogledate poziciju onih koji su branili državu Bosnu i Hercegovinu, stiče se utisak da su u poziciji društvenog i državnog tumaranja. U takvom ambijentu popis stanovništva je došao kao jedna, uslovno rečeno,
evo, vojničkim žargonom, završna operacija na reduciranju bošnjačkog identiteta na ovim prostorima. Ono što se biološki nije moglo uspjeti kroz genocid, progon i tako dalje, pokušalo se jednom, to je bila operacija zavjere u pripremama za popis stanovništva. Zašto? Naredba je bila, ono, vojnički rečeno, i to je gospodin Tokić prepoznaje u knjizi i na svojim tribinama, Bošnjaka ne smije biti preko 50%, tačka. Znači, to je naredba nije iz lokalnih krugova, nego iz drugih. Odakle, od jedan put, bitno je biti Bošnjak. Mi smo u geografskom smislu na jednoj društvenoj vjetrometini, pozicionirani u srcu Evrope, od svih ovih desetina miliona u Evropi muslimana, Bošnjaci imaju najjači identitet. Imamo teritoriju. U rangiranju faktora identiteta, teritorija igra presudnu ulogu. Osim velikodržavnih ideja da se bošnjački identitet relativizira kroz brojnost, da ne pređemo 50%, pokušava se pojmovno određenje identiteta, i autor to naglašava u svojoj knjizi, da se razvuče na način da se pod pojmom Bošnjak podrazumijeva sve, i patriotizam, i izdaja, i poltronstvo, i kriminal, i ostalo. U toj definiciji bošnjaštva Sejfudin Tokić je kroz ovu knjigu, ovo je štivo koje ja definišem kao jedan bošnjački budilnik. On pravi jedan obrazac, bitno je biti Bošnjak, i koji je standard po njemu Bošnjaka za ovo vreme u kojem živimo. Reko, živimo u vremenu velikog rata, svi ovi turbulencija, mi postajemo orijentir ne sudbine se naroda u nacionalnom smislu. Poznato je da su Bošnjaci na ovim prostorima i kvalitativno i kvantitativno najviše dajemo za državu Bosnu i Hercegovinu. Ukoliko narod koji najviše izgrađuje i brani državotvornost jedne države, svedete da izgubi svojstvo faktora, ta država se servira kao otvoreni paket, ono što veliko državi recidivi često govore, nemoguća država. Znači, pokušava se izmaknuti Bošnjacima kao najbrojnijem, najstabilnijem faktoru u Bosni i Hercegovini, ta kompetentnost prema državi. Kada se ona izmakne, tada su u svome nasrtaju ova velikosrpska ideja o Republici Srpskoj i druga, ništa manja, velikohrvatska, o pokušaju stvaranja trećeg entiteta. U te dvije formule, ukoliko bi put ustavnog uređenja Bosne i Hercegovine išao u tome pravcu, nisu isključeni ni krajnji scenariji koji mogu nepovoljno uticati na poziciju, pa čak i sudbinu Bošnjaka, time i Bosne i Hercegovine. Ta pozicija ne zavisi od ova dva velikodržavna projekta, to dobro da znamo, to pokazuju neke analize, ona prvenstveno zavisi od odnosa Bošnjaka prema svom identitetu, svojoj poziciji, svojoj državi. Ja ću malo futurologijom se poigrati, u njihovim velikodržavnim planovima stoji dalja teritorializacija Bosne i Hercegovine, to je jačanje Republike Srpske, stvaranje trećeg entiteta i pokušaj svođenja Bošnjaka na neki ekvivalent od 20% teritorije. 2 miliona stanovnika na 20% teritorije sa snažno izraženim socio-rizičnim faktorima, to bi se moglo pretvoriti u određene oblike destrukcije i druge međubošnjačke rasprave, verbalne, pa i druge prirode. Kada Bosnu i Hercegovinu analiziramo iz više uglova, pa evo iz obaveštajnog, sigurnosnog i tako dalje, malo koje parče zemlje na planeti je privuklo više pažnje nego Bosna i Hercegovina. Ja sam bio u Ministarstvu odbrane i radio sam na poslima koji su bavili određenim analizama i procjena i tako dalje. Stiče se utisak da se nad Bosnom i Hercegovinom njiše ta hladnoratovska zavjesa. Ovo što mi govorimo lokalno da imaju pretenzije prema destrukciji Bosne i Hercegovine, ovde se naziru i geopolitičke, ja to nazivam geopolitičko potkusurivanje na račun Bosne i Hercegovine u smislu da
Po nepovoljnom scenariju, Bosna i Hercegovina bude jedna vrsta tampon zona između dva velika bloka, gdje će se nadmudrivanjem geopolitičkim pa i na druge načine Bošnjaci naći na jednoj vrsti, u jednom položaju te društvene vjetrometine, gdje u takvom ambijentu gubite šta? Gubite poziciju, investicije i ostalo. Ovo je jedan taj pesimizam. Optimizam gospodin Tokić prepoznaje u knjizi. Bošnjaci, jedno američko istraživanje govori da su Bošnjaci najmiroljubiji narod na planeti. Poslije preživljenog genocida, zadaća ne Bosne i Hercegovine, nego zadaća čovječanstva je bila da Bošnjaci kao žrtve genocida dobiju poziciju u državi i društvu, ona koja im pripada. Da se pitamo za državu i društvo i za globalne procese. Ovaj proces koji gospodin Tokić nazire u svojoj knjizi potvrđuje da čovječanstvo ponovo pada na ispitu u Bosni i Hercegovini. Vjerujte, pada više nego za ono što su dozvolili genocid. Zašto? Odjedan put najmiroljubiji je narod na planeti koji u vrijeme agresije, genocida i tako dalje nije činio reakciju, nije činio zločin, nije činio nered, teror, terorizam. Odjedan put sada pod pritiskom, pod jednim specijalnim ratom, ja sam to definisao na taj način, želi se da Bošnjak mutira iz najmiroljubijeg insana na planeti koji nije činio zločin, genocid i ostalo, da mu se sada prikači oreol prijetnje, nestabilnog faktora terora, terorizma i tako dalje. Iako su svi ubijeđeni i znaju po obavještajnim drugim pokazateljima da to ne pripada našem identitetu. Šta je onda cilj? Cilj je da se upravo kroz tu formulu velikodržavni projekti pokrenu, kada imate jedan najbrojniji narod kao stup države kojeg ćete staviti mu hipoteku destruktivnog faktora, ne samo u državi nego u širem okruženju, ponovo stavljate tu državu na sto i razmatranje njene dalje sudbine. Ova invazija specijalnog rata prema bošnjačkom identitetu se može odbraniti samo snagom Bošnjaka. Nažalost, prepoznate su pukotine u bošnjačkom identitetu i kroz te pukotine ulaze ove destruktivne ideje i pokušavaju naći svoje pogodno tlo. Kada se pročita ova knjiga, ona ponovo naglašava jedna vrsta budilnika u porodici, ali ona u doktrinarnom smislu bošnjačku promišljanje o ovim aktualnim stvarima podiže na viši nivo. Bitno je biti Bošnjak ne za Bosnu i Hercegovinu, jer prema identitetu Bošnjaka u Bosni i Hercegovini određuje se identitet muslimana u Evropi. Musliman koji, identitet bosanski, bošnjački i muslimanski koji se svede u Bosni i Hercegovini na određenu mjeru, bit će poruka svim muslimanima u Evropi. Mi imamo taj bajrak i da sa ponosom, sa našim identitetom, neodustajanje od njega, pozicioniramo se na listi evropskih muslimana kao orijentir pozicije i sudbine Bošnjaka u Evropi. Šta bi mogla biti projekcija daljih dešavanja? Ponovo naglašavam, nikada o sudbini Bosne i Hercegovine nisu odlučivali njeni neprijatelji. Uvijek je odlučivala snaga njene odbrane. Jedinstvo Bošnjaka je nužan preduslov za dalju društvenu i državnu destrukciju u Bosni i Hercegovini. Namjere su ovdje već obznanjene i vidite svakodnevno ove velikodržavne ideje koje se podhranjuju i ovo sumnjičenje Bošnjaka koje ima jednu tešku tendenciju, ima krajnju namjeru da Bošnjaci odustanu od države. Da ne bi odustali od države, bitno je biti Bošnjak i svako od nas da se u državi i društvu rangira naspram svojih sposobnosti, jer imamo se čime i ponositi i imamo čime biti poruka i pouka i evropskom identitetu. Svojstva, karakteristike bošnjačkog identiteta u Bosni i Hercegovini su univerzalna i ona mogu obuhvatiti evropski identitet. Prema tome mi se nemamo šta prilagođavati Evropi, nego naše vrijednosti Evropa može crpiti iz našeg identiteta. Ukoliko prihvatimo suprotno, mi ćemo svoj identitet skrnaviti, a onda će nam i
izdaja i drugi oblici destrukcije biti uobičajni stil ponašanja kao naroda. Hvala na pažnji. Hvala, profesor Sinanović. Ja sam u uvodu dao neke osnovne naznake.